Još jedna pobjeda u nizu. Tako bi se mogla okarakterisati završnica ovogodišnjeg noćnog turnira u malom fudbalu u Vladičinom Hanu. Pobedila je ekipa Foto Čale, sastavljena od igrača kluba malog fudbala Vranje, koja je još jednom potvrdila svoju dominaciju na turnirima u okolini. U finalu su se sastali sa mladom, ali izuzetno dobrom ekipom Pape i Tunka iz Vranjske Banje. Posle početnog šoka zbog vojstva Vranjanaca od 2-0, Bančani su zaigrali sigurnije i brže i postigli pogodak. Iako je publika priželjkivala neizvesniju borbu, presudilo je iskustvo. Susret je završen rezultatom 4-2 u korist Vranjanaca. Turnir je lepo organizovan, jako sam zadovoljan. Suđenje je bilo na dobrom nivou, što me također raduje, što nije karakteristično za turnire ovog tipa u našem okrugu. Mislim da smo igrali dobro, onako rekao bih više rutinski, onoliko koliko nam je trebalo u svim ovim utakmicama. U finalu je bila jedna teška borba sa mladim momcima iz Vranjske Banje, njima svaka čast, hoću da ih pozdravim ovim putem. Oni su za mene iznenađenje ovog turnira, u polufinalu su izbacili jednu malo jaču ekipu od njih, borili su se danas muški. Mislim da smo mi zasluženo pobedili, ali su oni pokazali da će biti tvrd orak na svim turnirima i u godinama koji dolaze. Ne mogu da kažem da sam zadovoljan, nisam zadovoljan, želi smo to prvo mesto. Nismo uspjeli, borili smo se do kraja, ali zasluženo ekipa Ruča su bila bolja. Izgubili smo, idemo dalje, prvi put smo ovdje. Sviđa mi se ovdje u Hanu, dobra organizacija. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Daniel Stošić, dok je najbolji golman Slaviša Milenković, obojice iz pobjedničke ekipe. Zadovoljan sam nagradom, osvojili smo prvo mjesto, pokazali da smo najbolja ekipa na turniru i presudilo je znanje. Iako je finale počelo dosta kasno, posle 11, publika ostala da bodri obe ekipe bez obzira što Hančana nije bilo na terenu. Kontinuitet dobre igre, kvalitetnog fudbala i sportski rivalitet bili su motivi ljudi koji su pomogli održavanje turnira da pozovu ekipe iz cijelog okruga i profesionalne fudbalere. Sve to doprinelo je zanimljivijoj atmosferi, a i organizatori su bili zadovoljni. Unazad nekoliko godina turnir je već opadao po kvalitetu i sve ostalo i rešio sam ovaj godinu da to poboljšam i da dovedem pravi igrači i da pokažem i ostalim ekipama i publici da deca treba i da igraju fudbal. Sam turnir je protekao u vrlo fair i sportskoj borbi bez ikakvih incidenata i problema. Igrači su se ponašali u duhu fair playa i sportskog ponašanja. Tako da sa te strane nismo imali nikakvih problema. U ekipnom plasmanu treće mjesto zauzela je hanska ekipa Rosulja. Nagrade su uručene i najboljem mladom golmanu Aleksandru Stankoviću i najboljem mladom igraču Nikoli Stajiću. U finalu turnira za petliće i pionire pobedila je ekipa Svis. Posjetioci su bili u prilici da pogledaju i memorijalni susret veterana u znak sećanja na fudbalera Baneta Barbula.